Noćno preznojavanje, malaksalost, gubitak apetita, povišena telesna temperatura i kašalj koji traje duže od 3 nedelje samo su neke od tegoba koje mogu da ukažu na tuberkulozu, od koje prema poslednjim podacima u Staropazovačkoj opštini boluje 4 osobe. Korišćenje droga, alkohola, pušenje cigareta kao i vodenih lula, popularnijih kao nargile, pospešuje nastanak i prenošenje ove bolesti. Dužina lečenja je individualna. Obavezno lečenje traje više meseci, u nekim slučajima od pola godine čak do 2 godine, zavisnosti od tuberkuloze, od kliničke slike tuberkuloze i težine tegoba. Staropazovački Crveni krst u saradnji sa Domom zdravlja ove godine informisao je građane ovog kraja o tome kako prepoznati tuberkulozu, zatim na koji način je sprečiti i lečiti, što je u skladu sa zdravstveno-preventivnim aktivnostima koje se sprovode prema Zakonu o Crvenom krstu Srbije. Nama sledi niz aktivnosti koje su vezane za zdravstvenu oblast, a to je recimo naš tradicionalni kviz Šta znaš o zdravlju, koji se bavi promocijom zdravih stilova života, zatim obeležavanje Svetskog dana zdravlja, to je 7. april, takođe nam sledi pripreme, već su u toku pripreme za takmičenje iz prve pomoći, koje ćemo negde održati otprilike u maju. Bebe prilikom rođenja u obavezi su da dobiju BCG vakcinu, a zdravstveni radnici ističu da je lečenje tuberkuloze u našoj zemlji besplatno, te da se usled prethodno pomenutih tegoba jave izabranom lekaru, s obzirom da svake godine od ove bolesti umre 2 miliona ljudi. Postoje specifični testovi na ovu bolest, to je recimo davanje ispljuka, ali rezultati se čekaju mesec dana upravo zbog ranije spominjene dužine razmnožavanja tuberkuloze, pa se rezultati dugo čekaju. U cilju prevencije bolesti neophodno je da fizički budete aktivni, pravilno da se hranite i provetravate prostorije uz vođenje računa o ličnoj, kao i o higijeni domaćinstva, a prilikom kašljanja obavezno zaštitite druge.